Ministarstvo za brigu o selu je preko javnog konkursa za dodelu bespovratnih sredstava za kupovinu seoske kuće sa okućnicom obezbedilo sredstva za kupovinu kuće za 6 porodica iz Dimitrovgrada. Danas su trostrane ugovore za kupovinu kuće potpisali ministar za brigu o selu Milan Krkobabić, član opštinskog veća Slavoljub Manojlov i 6 lica iz Dimitrovgrada koji su dobili sredstva za kupovinu kuće. Seoske kuće dobili su Valerija Vacev, Milica Pavlov i Goran Ilijev u Gornjoj Željuši, Vesna Ćirić i Ninoslav Mehmetović u selu Gojndol i Kristina Veličkov u Lukavici. Pravo učešće na konkursu imaju supružnici ili vanbračni partneri, samohrani roditelji i mladi poljoprivrednici starosti do 45 godina koji ispunjavaju propisane uslove. Maksimalan iznos po kandidatu je 1.200.000 dinara. Kandidati zainteresovani za učešće dužni su da sami predlože kuću koju bi kupili, a koja se nalazi na teritoriji opštine Dimitrovgrad. Konkurs je i dalje otvoren, a rok za podnošenje prijave je do utroška sredstava, podsjećaju iz opštinske uprave. Predsednik Skupštine opštine Zoran Đurov zakazao je 28. sednicu Skupštine opštine Dimitrovgrad za idući petak 23. jun, a pred odbornicima će se naći dnevni red sa 24 tačke. Odbornici će razmatrati predlog odluke o izmenama i dopunama odluke o budžetu, kao i predlog izmene kadrovskog plana organa i službi opštine Dimitrovgrad za 2023. godinu. Biće razmatrani predlog odluke o konsolidovanom završnom računu budžeta opštine Dimitrovgrad za prethodnu godinu. Pred odbornicima će se naći i nekoliko pitanja vezanih za nepokretnosti u opštinskoj svojini, kao i set tačaka iz delokruga poslovanja javnog preduzeća Komunalac. Početak sednice zakazan je za 10 časova uz direktan prenos na radio televiziji Caribrod. Svečana dodela diploma maturantima Dimitrovgradske gimnazije zakazana je za 19. i 20. jun. U ponedeljak 19. juna diplome će dobiti 42 maturanata gimnazijskih odeljenja, a u utorak 20. juna i 18 učenika završnog razreda turističkih odeljenja. Među ovogodišnjim maturantima učenik generacije je Natalija Rangelov iz gimnazijskog odeljenja sa nastavom na bugarskom jeziku. Školska godina zvanično je završena 6. juna, učenici koji žele da poprave ocene to mogu da urade do utorka 20. juna. Od 21. do 23. juna osmaci će polagati završni ispit. Osmi razred u Dimitrovgradu ove godine završava 55 učenika, koji će na završnom ispitu, pored testa iz srpskog jezika i matematike, polagati i test iz jednog od 5 ponuđenih predmeta po izboru. Ove godine uveden je i novi sistem bodovanja, pa tako testovi iz srpskog jezika i matematike nose po 14 poena, dok test iz predmeta koji đak izabere nosi 12 poena. Liter evrodizela će se od danas do 23. juna u 15 časova na pumpama u Srbiji prodavati za maksimalno 184 dinara, a liter benzina Euro Premium BMB za 177 dinara, saopštilo je Ministarstvo unutrašnje i spoljne trgovine. Cena dizela ostala je nepromenjena u odnosu na prošlonedeljnu, a benzin je pojeftinio za 1 dinar po litru. U Srbiji sutra oblačno i sveže sa kišom, pljuskovima i grmljavinom, a obilnije padavine očekuju se na istoku i severoistoku zemlje. Duvaće slab do umeren, povremeno i pojačan severozapadni vetar. Jutarnja temperatura od 14 do 18, maksimalna od 18 do 25 stepeni. U Dimitrovgradu sutra oblačno i sveže, povremeno sa kišom, vetar slab do umeren, severozapadni. Minimalna temperatura 14, maksimalna 17 stepeni.